Ujedinjena Srpska u Prijedoru po drugi put ide na lokalne izbore i podržava kandidata Saveza nezavisnih socijaldemokrata Slobodana Javora za gradonačelnika Prijedora. Pa ciljevi da od Prijedora napravimo jedan regionalni centar. Stiče ovo, hoćemo da grad Prijedor se pozicionira još jače i još bolje u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, da mladi ljudi ostanu u Prijedoru, da naravno mi im kao političar ili političke partije pokušamo da su bolje uslove za ovdje, da ostanu, da zajedno ovdje gradimo. Ja mislim da ovaj prostor i ova naša republika i ovaj grad zaslužuje to i borćemo se kao i do sada za te stvari. To je prvenstveno jedno ciljeva. Smatramo da je pred nama su 4 godine kada možemo da dademo ključnu doprinu da se to završi i da Prijedor poveća broj zaposlenih, smanji iseljavanje, postane pravi regionalni centar i da se institucionalizuje kao regionalni centar. Zato nisu potrebne i dovoljne parole, tu to je konkretni projekt. Ujedinjena Srpska u svakom gradu i opštini Republike Srpskoj ima svoju knjigu projekata i zna gdje fali struja, gdje je voda, gdje je put, gdje je regionalna deponija, gdje je izlazak na autoput, gdje fale instituti za, odnosno regionalne jedinice raznih instituta, tako da smatramo da smo mi partner koji u Prijedoru će unaprijediti život građana Prijedora. Prethodne 4 godine Savez nezavisnih socijaldemokrata i Ujedinjena Srpska imaju korektne odnose i njihova koalicija je veoma stabilna i jaka. Mogu da kažem da je naša koalicija i tekako stabilna, a da smo sve odluke u Skupštini grada Prijedora donosili jednoglasno, da nije bilo nikakvih problema i da su zaista pravi partneri. Šta znači pravi partner u današnje vrijeme? Znači da ljudi dolaze sa konkretnim zahtjevima sa terena, problemima naših mještana i žele da se ti problemi riješu onoliko koliko je to moguće. Nema pustih obećanja, nema velikih priča, u suštini sve su to osnovni neki problemi u 21. vijeku koje su potrebno riješiti da bi naši građani iz svih dijelova našeg grada imali dostojanstveno, znači, uslove za život. Jedna od najbitnijih stvari koje će raditi Ujedinjena Srpska sa koalicijskim partnerima u Prijedoru je zaustaviti iseljavanje, smanjiti nezaposlenost, napraviti pokret ka boljem Prijedoru. Očekuju u Prijedoru 3 i više odbornika u Skupštini grada.